Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. U Srbiji živi manje od 8 miliona stanovnika, dok 4 miliona naših građana živi u dijaspori, predočila je ministarka Slavica Đukić-Dejanović, otvarajući danas trodnevnu međunarodnu naučnu konferenciju Savremene migracije stanovništva, nove perspektive i izazovi. Govoreći o unutrašnjim migracijama, Đukić-Dejanović, koja je u vladi Srbije zadužena za pitanja populacione politike, rekla je da smo svedoci da u Srbiji nerazvijene sredine ostaju prazne jer ljudi odlaze u veće centre iz ekonomskih razloga, te da je veliki problem depopulacija nekih područja, poput Crne Trave, Babušnice. Ona je upozorila da je Republički zavod za statistiku na osnovu podataka iz 2011. godine procenio da naredni period neće nikako biti korak napred na planu populacione politike, već eventualno pokušaj da se zadrži i usmeri negativan trend. Kao problem navela je i činjenicu da iz Srbije odlazi sve veći broj obrazovanih, što je dodatni razlog da nauka i struka u okviru istraživačkih projekata i znanjem daju podsticaj vladi i ministarstvu koje se bavi populacionom politikom. Policija u Inđiji je uhapsila 19-godišnjeg DP koji je uz batine i pretnju automatskom puškom od jednog Šapčanina iznudio 10 metara cepanica. Po nalogu nadležnog tužioca uhapšeno je određeno zadržavanje do 48 časova. DP je udarcima i uz pretnju automatskom puškom naterao prodavca drva iz okoline Šapca da na dve različite lokacije istovari ukupno 10 metara ogrevnog drveta i potpiše priznanicu o plaćanju, a od oštećenog je i protivpravno uzeo izvesnu količinu dinara i deviznog novca, saopštila je policijska uprava Sremska Mitrovica. Osumnjičeni se tereti da se prethodno lažno predstavio kao pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova. Kod njega je pronađena automatska puška, okvir i 23 metaka u nelegalnom posedu. On je uz krivičnu prijavu za razbojništvo, lažno predstavljanje i nedozvoljenu proizvodnju, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija saslušan u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, nakon čega mu je određen pritvor do 30 dana. Za danas najavljeni elektromontažni radovi u Staroj Pazovi odloženi su za sutra. Bez struje od 8 do 12 časova ostaće trafostanica 5, a od 12 do 12.30 trafostanice Solidarnost, Drinska, Panonija Promet, Branka Radičevića, Vuka Karadžića, Podunavski partizanski odred, Zlatković, Gong Plast, Zemljoradnička zadruga, kao i neparna strana Svetosavske od ulice Zmajovine do Jovana Popovića. Akcija Solidarnost na delu se u najvećem broju organizacija Crvenog krsta realizuje tokom cele godine, a u mesecu Solidarnosti se poseban akcenat stavlja na prikupljanje odeće, obuće, dečje garderobe i igračaka. Pored garderobe, koja može da bude i nova i polovna, ali treba da bude čista, građani mogu doneti i namirnice. Crveni krst u Staroj Pazovi trenutno priprema oko 700 kuvanih obroka dnevno i 200 lanč paketa, tako da su dobrodošla i gotova jela, kao i novčana sredstva koja se mogu uplatiti direktno na račun Crvenog krsta na broj 340-1309-77 sa naznakom humanitarna pomoć. Za prijem hrane, obuće, odeće i ostalih dobrovoljnih priloga formirani su punktovi u svim mesnim organizacijama Crvenog krsta na kojima su organizovana prepodnevna i popodnevna dežurstva. Sva prikupljena pomoć biće podeljena isključivo ugroženim porodicama i građanima opštine Stara Pazova i onima koji privremeno borave na teritoriji opštine. Akcija je počela 14. septembra i trajaće do 17. oktobra. Neformalno udruženje Pazovački biciklisti organizovalo je u subotu treću vožnju biciklima u okviru akcije Zaštitimo bicikliste. Učesnici su se okupili u Staropazovačkom parku gde je i bila startna pozicija, a vožnju su nastavili ulicama Stare Pazove. Glavni cilj akcije Zaštitimo bicikliste je skretanje pažnje na potrebu izgradnje novih biciklističkih staza radi bezbednije vožnje biciklista. Sugrađani su osim učešćem u vožnji i svojim potpisom mogli da daju podršku ovoj akciji na štandu koji je bio postavljen u samom parku, a štandovi će u narednom periodu biti postavljeni i u drugim mestima Staropazovačke opštine. Prethodne dve vožnje, kao i ovu, podržao je veliki broj građana, a za bezbednost biciklista pobrinula se policijska pratnja.
U nedelju kroz Staru Pazovu je protrčao paraolimpijac Goran Nikolić, koji je 3. septembra krenuo iz rodnog mesta Kragujevca kako bi oborio Ginisov rekord 55 maratona za 55 dana. U Staroj Pazovi su ga dočekali članovi Rotari kluba, čiji je i član. Pored velikog izazova, akcija ima i humanitarni karakter. Sav prilog biće prikupljen i prosleđen za kupovinu sportske opreme i rekvizita za osobe sa invaliditetom. Završnica maratona je zakazana za 27. oktobar u Budvi. Do tada planira da protrči kroz razne gradove, kako naše zemlje, tako i susednih. Juče je u Velikoj sali Kolarčeve zadužbine održan koncert kontrabasiste iz Vojke Ljubinka Lazića sa gostima. Na repertoaru su bila dela Rosinija, Šuberta i Botesinija, a zajedno sa magistrom Lazićem na sceni su nastupili violončelista Dragan Đorđević Suzuki i pijanista profesor Aleksandar Serdar. Koncert je održan u sklopu festivala posvećenog kontrabasu pod nazivom Bass Passion, koji je zamišljen kao poligon za predstavljanje muzike koju izvode ili kreiraju kontrabasisti. Ekipa Neša Kapetan pobednik je 20. takmičenja u kuvanju riblje čorbe, koje je juče organizovano ispred restorana Priča u Novim Banovcima. U konkurenciji 18 ekipa drugo mesto pripalo je ekipi Dragulji Kumovi, a treće ekipi Gula Ribar. Manifestacija je protekla u znaku memorijala Miki Savić, koji je preminuo avgusta prošle godine, a bio je višestruki pobednik na sličnim takmičenjima širom Srbije. Manifestaciju su pomogli opština Stara Pazova, turistička organizacija i mesne zajednice Novi Banovci, kao i veliki broj sponzora. Slavko Savić, vlasnik restorana Priča i Mikijev rođeni brat, je rekao da će memorijal postati tradicija. 15. po redu paraolimpijske igre u Rio de Janeiro svečano su zatvorene rano jutros, a Srbija je ostvarila sjajan rezultat od rekordnih 9 medalja i završila na 31. mestu. Srpski tim osvojio je 3 zlata. Laslo Šuranji u streljaštvu, Borislava Perić-Ranković u stonom tenisu i Željko Dimitrijević u bacanju čunja. 2 srebra, Perić-Ranković i Nata Matić u stonom tenisu i Miloš Mitić u bacanju čunja, kao i 4 bronze. Šuranji u streljaštvu, Matić u stonom tenisu, Mitar Palikuća u stonom tenisu su i Nemanja Dimitrijević u bacanju koplja. Od svih zemalja u regionu Srbija je najbolja, pošto su Hrvati osvojili 5 medalja, Slovenci 2, a Bosna i Hercegovina 1 u sedećoj odbojci. Najuspešniji su bili Kinezi, potom slede Britanci, Ukrajinci i Amerikanci. Fudbaleri Omladinca pobedili su u 6. kolu Srpske lige područja Vojvodina u Novim Banovcima Radnički iz Zrenjanina sa 3-0. Dunav iz Starih Banovaca izgubio od Bratstva 1946 u Prigrevici sa 2-0, a Radnički iz Nove Pazove je poražen od Železničara u Pančevu sa 4-1. Sremac iz Vojke pobedio Jedinstvo u Staroj Pazovi u 6. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug sa 1-0, dok je Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša savladao Borac u Novom Sadu sa 6-0. U 6. kolu Sremske lige Jadran iz Golubinaca izgubio od Slovena u Rumi sa 1-0. Sutra će vreme biti oblačno sa kišom, minimalna temperatura 15, najviša dnevna 18 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.